Zoom. Hamed je pošio. Hamed će požniti. Kaj nema Hamed? Ima ga. Koliko? Teniske loptice. Reci ko sam. Ko dulma. Babo, uši Jadran, hoćemo klanjati. Ajde ti mali u kuću ulazi, vidiš da babo mora raditi, ima posla. Hajde, vozi tamo. Farz je rad. Nek klanja onaj ko nema drugog posla. Ne mere babo, na sve strane, sine stiš vokilo. Čuješ ti, vozi u kuću. Reci maternik, prisvi kahu, leti. Došao u mejte, jedan dan i namar klanju. Najlakše ići u džamiju, treba raditi. Babo! Počeo Ezel. A? Počela serija. Muharebe, rec materi nek sliku popravi. Ženo! Ješ bi s puta, grom te ne ubio. Vozi! Evo, poštovani gledalci, da bi se snimio ovaj klip, cijena je bila da ukopamo našem bratu, prijatelju Harisu, gotovo pola bašte. I za ovaj styling je zadužen Haris Pahić, gazda ove kuće, a ovo je njegov mali ovaj Delija ovdje i naravno morat ćemo mu kupiti neki paketić jer nije džabe glumio, tako? Još koliko, Arsi? Još metar gore, još metar. Pa hajmo brže to malo, stavi razluku ja. Ajde, ajde, It is Allah's law, how can I oppose? Hijab is my way, the way that Allah chose. Hijab is my way, the way that Allah chose. This is my hijab, I will never remove. Hijab is my pride, it makes my soul improve. It is Allah's law, how can I oppose? Hijab is my way.